Kako je saopšteno iz Višeg suda u Subotici, optužnica je danas zaprimljena u tom sudu i dostavljena okrivljenom i njegovom braniocu sa poukom o pravu na odgovor. Okrivljeni i branilac imaju rok od 8 dana da dostave sudu odgovor na optužnicu, nakon čega će van pretresno veće Višeg suda u Subotici pristupiti ispitivanju optužnice. Istovremeno, kako je saopšteno, van pretresno veće je produžilo Draganu Đuriću pritvor za narednih 30 dana, za koje vreme će optužnica biti u skladu sa odgovarajućim odredbama zakonika o krivičnom postupku i ispitana. Pritvor je produžen zbog opasnosti od bekstva, opasnosti od ponavljanja krivičnog dela i načina izvršenja i težine posljedica krivičnog dela. Đurić je uhapšen u noći između 6. i 7. avgusta prošle godine. Priznao je da je počinio to krivično delo i policiju odveo do mesta na kome je zakopao žrtvu. Tijana Jurić je nestala 26. jula 2014. posle ponoći nedaleko od sportskog centra Rata u Bajmoku. Odmah posle nestanka u potragu su se pored srpske uključile i mađarska policija, Europol, Interpol i međunarodni sajt posvećen nestaloj deci u Evropi.